Nalazimo se ispred Centra za socijalni rad dr. Mihajlo Stupar u Knjaževcu, gde se u 10 časova i 20 minuta danas dogodilo ubistvo. Od istražnog sudije Okružnog suda u Zaječaru saznajemo da je ubijena J.D. iz Knjaževca 91. godište, a počinilac ubistva S.R. 86. godište iz Knjaževca, koji se udaljio sa mesta događaja. Obdukcija tela zakazana je za sutra. Istraga je u toku.